Evo imamo da kažem, ajde, određenu pohvalu dijela javnosti ili javnosti na rad tužilaštva. Da li vi smatrate da će ovaj zakon njima dobro doći, to jeste sigurno će im dobro doći, ali da li tu postoji kadar koji može da to sprovede do kraja ili može biti opstrukcija i u samom tužilaštvu? Kako vi to ocjenjujete? Zavisi u kojem tužilaštvu konkretno govorimo. Što se tiče specijalnog državnog tužilaštva, tu sam sasvim siguran da postoji volja, znanje i želja. U velikoj mjeri, od nekih, po mom mišljenju, 70% i u osnovnom državnom tužilaštvu, hajde da kažem u Podgorici, da. A po mom mišljenju, više državno tužilaštvo Crne Gore je rak rana ovog pravosudnog sistema. Dok ne budemo reformisali to tužilaštvo, a najbolje bi bilo na isti način kako smo reformisali i specijalno državno tužilaštvo, teško ćemo krenuti i dalje. Zašto? Zato što upravo to tužilaštvo vodi jako veliki broj postupaka. A rak rana crnogorskog društva, crnogorskog pravosuđa i crnogorskog bezbjednosnog sektora upravo leži u rukama jednog tužioca višeg državnog tužilaštva, a to je predmet Duška Jovanovića. Vrlo brzo postoji mogućnost da nastupi zastara i upravo zbog toga, kolokvijalno opet kažem, ne tvrdeći da bilo ko u tom tužilaštvu svjesno želi da opstruira taj postupak, iako javnost to tako percipira, to tužilaštvo se mora reformisati. Vidjeli ste i da su određeni tužioci iz tog tužilaštva povezani sa licima koja se sumnjiče za najteža krivična djela, da su uhapšeni i da su na slobodi, da se upravo oni susreću po podgoričkim lokalima sa tužiocima koji su i dalje na funkcijama u tom tužilaštvu. Ali to nije, da kažem, direktno vezano za ovaj zakon. Uvođenjem novih instituta i uvođenjem većeg broja institucija koje mogu pokrenuti te postupke. Jer je jako važno da te imovinsko-pravne, uslovno rečeno, stvari malo izvučemo iz kancelarije zaštitnika imovinsko-pravnih interesa. Zašto? Zato što ta kancelarija po pravilu gubi postupke i pravi ogromnu štetu ovoj državi. Negdje je to povezano i s ovim što je rekao gospodin Mikić, kad su došli na vlast, sve i svašta su zatekli. Tako je. I nisu se snašli. Znate, poštenim ljudima je jako teško da plivaju u političko-društvenoj žabokrečini koju smo stvarali 30 i kusur godina. Ali isto tako 5 godina, evo već ulazimo u 6. je jako veliki vremenski period da nešto naučimo. Ne da se iskvarimo, već da shvatimo na koji način treba i kako da se borimo protiv te pošasti. Ovaj nacrt zakona, i nadam se da će biti usvojen, je pravi način za početak prave, moćne, snažne borbe koja će dovesti do toga da mi desetkujemo organizovani kriminal, ali i nezakonito bogaćenje. Također, to sam zaboravio da kažem, taj institut nezakonitog bogaćenja je uveden i on je ključan. I kroz to ćemo uspjeti da procesuiramo i bivše donosioce odluke i upravo će taj institut kroz ovaj zakon biti jedan vrlo snažan pokazatelj i novim donosiocima odluka od kojih su neki, kako javnost to percipira, također skloni određenim devijacijama iz prošlosti, što je logično jer dolaze iz određenih političkih struktura koje su tada poražene